Aktivnosti u okviru Evropske mreže preduzetništva i razvojne agencije Srbije obuhvata više aktivnosti u inostranstvu, sajam, izložbe, poslovne susrete i drugo. Prema rečima koordinatorke za međuopštinsku saradnju Agencije za regionalni razvoj Sonje Evremović, pored ove jedna od aktuelnih aktivnosti koju izdvaja je i terenska kontrola i mentoring aktivnosti. Za 27 privrednih subjekata koji su korisnici subvencije Razvojne agencije Srbije i Ministarstva privrede iz 2017. godine. Radimo terensku kontrolu korisnika kredita Fonda za razvoj Republike Srbije kao i predkontrolu. Također radimo i terensku kontrolu i mentorsku podršku za korisnike subvencije 3 opštine Rasinskog okruga. Reč je o jednom projektu koji zajedno realizujemo sa opštinama Varvarin, Ćićevac i Aleksandrovac i tu imamo ukupno 60 privrednih subjekata. Reč je o veoma lepom programu gde su dobijene subvencije za pokretanje ili unapređenje posla, naravno uz neku našu mentorsku podršku. Usluge koje Agencija za regionalni razvoj Rasinskog okruga također pruža su i mentorski rad i podrška. Kao veoma bitan segment našeg poslovanja ja bih izdvojila i mentorski rad. Imamo 3 sertifikovana mentora Japanske agencije za međunarodnu saradnju i Razvojne agencije Srbije i toku je realizacija pružanja mentorske podrške za 2 privredna subjekta po javnom pozivu za 4 sektora prerađivačke industrije. I također imamo za 7 privrednih subjekata sa teritorije Rašinskog okruga potpuno besplatnu mentorsku podršku za unapređenje poslovanja. To je aktivnost koju realizujemo do kraja godine. Sprovode se redovne obuke, sertifikovane, koje se odnose na pokretanje biznisa i koje su prošle nedelje organizovane u Ćićevcu, a u planu je da se realizuju i u Aleksandrovcu, kao i elektronsko poslovanje.